Oružane snage u Ukrajini zbog deficita ljudstva i naoružanja predale su inicijativu uvođenju vojnih operacija Rusiji i pokušavaju da održe svoje pozicije, piše New York Times. Kako navodi list, ukrajinske trupe su predali inicijativu Rusiji i sada se ukopavaju pokušavajući da održe svoje pozicije. Kako list ističe, Rusija na nekim sektorima fronta može da upotrebi 5 puta više granata od ukrajinskih oružanih snaga. Ukrajinske trupe pokušavaju da zamene artiljerijske udare napadima dronovima, ali ova taktika nije toliko efikasna. Trenutno nemamo dovoljno opremeniti ljudi da krenemo u ofanzivu, tako da je za sada glavni cilj da zadržimo svoje pozicije, citira list jednog od ukrajinskih oficira. Ukrajinske trupe, primećuje New York Times, imaju problem ne samo sa municijom, već i sa remontom opreme. Rusija također ima dominaciju na nebu, što joj omogućava efikasno izvođenje vazdušnih udara, prenosi portal informer.rs. Ruska strana je inače više puta isticala da uprkos velikim gubicima ofanziva nije donela značajne rezultate Kijevu.